Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. U pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristo spas. Veselte se svi noćas, rodi nam se Hristo spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristo spas. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristo spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Je srećno i Bogom blagosloveno ovo sveto veče, draga braćo i sestre. Neka vam je srećno i blagosloveno ovo badnje veče u ovom domu Božijem, u ovom hramu našem, svima Srbima pravoslavnim, narodu srpskom i svim ljudima dobre volje širom cele kugle zemaljske. Evo nam velikog i spasonosnog dana za ceo rod ljudski, dana o kome su Bogom nadahnuti proroci pisali i predskazivali. Evo nam dana
koga su mnoge generacije starozavetnih pravednika i Božijih ugodnika željno očekivale. Sveta crkva naša u danima pred veliki i sveradosni praznik rođenja Vitlejemskog bogomladenca Krista pripremala nas je postom i molitvom, pozivom na pokajanje i sveto pričešće, da očišćeni od greha i preporođeni blagodatnim darovima Duha Svetoga dostojno dočekamo ovaj veliki, radosni i spasonosni dan rođenja Vitlejemskog bogomladenca Krista. Nebo je presto Božji, a zemlja podnožje nogu njegovi, ali srce ljudsko je najmiliji dom Božji, to su jasle u kojima se stalno rađa sin njegov jednorodni i to samo u čistom ljudskom srcu. Zato je potrebno da srce svoje očistimo od svake nečistote, od mržnje i zlobe, nepravde i neistine, od gordosti i sebičnosti i od svakoga zla, da bi u srcu našem novorođeni bogomladenac mogao naći utočište svoje. Današnje vreme u kome živimo vrlo je smutno i nesigurno u celom svetu. Skoro polovina ljudi u današnjem svetu živi u krajnjoj bedi i u siromaštvu. Milioni ljudi umiru od gladi, ratovi, zemljotresi, poplave, požari potresaju ceo svet. Mnogi ljudi se osjećaju nesigurnim. Nezaposlenost raste, međuljudski i međunarodni odnosi se iz dana u dan pogoršavaju. Bogataši upravljaju svijetom, žive u raskoši, a na drugoj strani sveta vidimo ljude i decu koja umiru od gladi. Sve je to posljedica moralnog i duhovnog siromaštva moćnika našega vremena, koje daleko prevazilazi sve ove materijalne bede i nevolje. Kako da se u ovakvim prilikama radujemo ovom našem najradosnijem prazniku? Sveti apostol Pavle nama poručuje: radujte se svakda u Gospodu, i opet kažem, radujte se. Ova radost zasniva se na veri u Boga i spasitelja našega Isusa Krista. Car nebeski silazi na zemlju da nas ljude uznese sa zemlje na nebo, da nas učini žiteljima neba, sinovima Božijim i nasljednicima večnoga života u Carstvu nebeskom. Mesto tamjana iskrenu ljubav svoju, a mesto izmirne dobra dela svoja. Zato se večeras radujemo i veselimo, jer nam se rađa izvor večite radosti da nama ljudima daruje večnu radost u Carstvu nebeskom. Rađa nam se car večni, čijem carstvu neće biti kraja. Rađa nam se sunce pravde, da rastera sve mutne oblake našega vremena i da srca i duše naše osvetli, zagreje i prosveti. Neka večeras na badnje veče ta Kristova svetlost obasja naše duše i naša srca. Neka nam Bogomladenac Hristos donese mnogo novih nada i radosti, mira, ljubavi i bratske sloge. Da u miru i slozi, u praštanju i bratskoj ljubavi pokažemo da smo istinski sinovi Božji i braća među sobom. Pozivam vas na ovaj sveti dan, na ovaj blagi dan, da se saberete u crkvi koja je telo Hristovo, na svetoj liturgiji u kojoj nam se daje Hristos, jer izvan crkve Hristove nema spasenja, izvan crkve Hristove nema spasitelja, jer jedini pravi istiniti Bog i spasitelj je novorođeni Gospod Isus Hristos. Neka vam je srećno i Bogom blagosloveno ovo badnje veče, ovaj sveti dan, i vi budite blagosloveni u tom svetom danu i u svim danima života vašega. Mir Božji, Hristos se rodi. Mir Božji, Hristos se rodi. Mir Božji, Hristos se rodi. Neka su sretni Bogom blagosloveni nastupajući praznici. Hristos se rodi, Hristos se rodi. Radosno za svih čuje se strana.
Hristo se rodi, Hristo se rodi, zdravimo danas cijeloga dana. Voštanica nam na stolu gori i u talasnu mirisnog dima njenog lebdi nam božanska slika, rođeni Boži sin u jaslama. Stoga je neke, bezmerne tihe radosti nama, pa nam se čini ko da je zlatna, po podu svuda rasuta sva. I zare dečija lica kada se donese i kada se lomi ona divna božićna česnica. Srce jače kuca i svakom u meni lice, svako se pita koli će paru dobiti sad iz ove česnice. A kad se para najzad pronađe, mati i otac i deca poje, i svega glasa i sve duše, božansku pesmu roždestvo tvoje. Dečice moje, Hristo se rodi budući sveti, a gdje se rodi? Na prostoj slavi. I Hristos prvo bio je dete, godine svake, a usred zime zasija zvezda vrh našeg stana, nad svakim selom, nad svakim gradom, srećni s hvalom, patnici s nadom, neguju spomen ovoga dana. Jezikom svojim hvale mu poje, razne su pesme, razne su hvale, a mi u duhu Svetoga Save kličemo danas, roždestvo tvoje. Hristo se rodi, dečice moja, i Hristos prvo bio je dete, al dete ovo čekaju muke, čekaju patnje od svake ruke, samo se tako stiže do nete. Divno je veče badnjega sjaja, koje na danas srce otvara, od svakog dvora zgrade ogromne, od svake niske kolibe skromne, se same hramove Božije stvara. A znate li samo šta nam još nudi, toplina ovih glasova lepih, u dobroj deci savest se budi, Hristovim primjer prožino grudi. Jutarnje sveće, miri samjena odi, ljume nas otac i mati, kažu Hristo se rodi. Zvona zvone na jutarnje, na rožderstvo Božija sina, zvuci im se rastoležu i širina do visine. Ali je lepo, ali je sveto, kad sve duše prenu nadom, a sva zvona naših hrama zagrle sa čistim skladom. Sitna zvona naših sela s krupnim zvonjem iz gradova, zvona velika, zvona mala, zvona stara, zvona nova. Rodio se branik pravde, da nas diže, da nas jača, dolazi nam sinak Boga, oca, braća. Dolazi nam besnik mira, svakakve se pesme roje, a sva zvona našeg hrama velegla se jest tako. Zvona zvone iz dolina, zvona zvone sa bregova, zvona velika, zvona mala, zvona stara, zvona nova. Stari skaču, smeju se glume, šale čine ko daleki preci. Prikaže svako ono što ume, Božić po sreći pripada deci. Veče na nebu svetiljke niže, sutra je praznik, Božić stiže. Danas cijelim svetom heruvimi lete, danas će se rodit Hristos malo dete. Danas nema tuge, danas boli cute, sve su danas misli naše nebu podignute. Današnja je noćica od suvoga zlata, Božić Božić bata. Danas kje se brišu nehotični gresi, danas kje se duša rajskom miru reši. Danas Boži Hristo se rodi! Zahvaljujemo se veručitelju i učenicima veronauke koji su nam spremili ovako lijep recital. Ja vas zamoljavam sve, znači samo kako stojite, opravite prostor, odnosno prolazite da će proći litija sa sveštenstvom, zatim batnjak. Stanite levo i desno da bratnjak prođe pored vas i krenut ćemo ka naloženo bratu. Thank you.
Kanjačija mirovitje, na svem je Kanjačija, on to praži. Gite mje mje djeti, svijetoti, postoka, gospodi, slava tebe. Gospodu se pomolimo, Gospode Isuse Hriste Bože naš, koji si drvo života u raju, zasadio da bi nam darovao večno blaženstvo, i koji si grehom našim put u raje zatvorio, i opet milosrđem tvojim na drvetu krsnom, kad spasenju priveo i podigao nas, koji smo pali, sami sada blagoslovi i ovo drvo, na krsta tvoga i drveta života i u spominu rođenja tvoga. I kao što su... Blagosilja se i osvećuje Badnjak ovaj kao simbol drveta krsta, života i vaskrsenja, u spomen rođenja gospodnjeg, a za osvećenje domova naših, propijemo ovom vodom osvećenom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osvećuje Badnjak ovaj kao simbol drveta krsta, života i vaskrsenja, u spomen rođenja gospodnjeg, a za osvećenje domova naših kropimo vodom osvećenom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se osvećuje Badnjak ovaj kao simbol drveta krsta, života i vaskrsenja, u spomen rođenja gospodnjeg, a za osvećenje domova naših kropimo vodom osvećenom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi dostojanje tvoje. Amin. Svaka sada i sve vekove vekova. Amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi dostojanje tvoje, svakda sada i sve vekove vekova. Amin. Spasi Bože hram ovaj, posjeti ga duhom svojim svetim, svakda sada i sve vekove vekova. Amin. Fish.
Znači u vatru. Da, da. Stari, da se uvijek!